Džinović, pa Živojinović. Traži se tamo Luka Luković i Glišić sve više blizu svojim napadačima u ovoj završnici utakmice. I evo Glišića, velika šansa, prečka na kraju i kakvu priliku propušta Luka Luković. Kakvu priliku propušta Luka Luković, neverovatno. Ubacio se tu Glišić, pokušao da završi akciju, odbranio je to na kraju Ranđelović, ali u nastavku neverovatna šansa koju je imao IMT. Zicer za Luku Lukovića. Prečka je bila ogroman, veliki saveznik Radnika.